بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سزاه الله pripada الله سبحانه وتعالى i neka su selam i selavat na njegova miljenika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji budu slijedili do sudnjeg dana. Allahume amin. A zatim, draga braćo, ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam nije kao ljubav prema drugim ljudima. Ljubav prema poslaniku je ibadet. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, neće od vas niko potpuno vjerovati sve dok mu ne budem draži od djeteta i od roditelja i od svih drugih ljudi. A zar nije to tako? Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "An-nabiyyu awla bil-mu'minina min anfusihim." Kaže, doista je vjerovjesnik preči vjernicima od njih samih sebi. A zbog čega je to tako, braćo? Kažu učenjaci, postoje tri vrste ljubavi. Ljubav veličanja i slave, pa to je ono kad dijete veliča svog baba, kaže, moj babo. Ili kaže, ljubav samilosti, a to je kad je roditelj samilostan, milosti prema svom djetetu. Ili treća vrsta, kaže, ljubav dobročinstva, a to je ona ljubav koju osjećamo jedni prema drugima, pa činimo dobro jedni drugima. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo sve ove tri vrste ljubavi u ovom hadisu. I ljubav prema ocu i djetetu i prema svim ostalim ljudima. Pa da bi čovjek bio potpunog imana, mora voljeti Rasulullaha ispred sebe, ispred svih ostalih. Zbog čega? Jer da nije bilo Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bi se spasili vatre. On je sebeb naše upute. Pa je kazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Svako će ući u dženet osim onaj koji odbije." Pa sabi se začudiše, a ko će to odbiti, ja Rasulallah? Kaže, ko mi se pokori, on će ući u džennet. A ko mi odbija pokornost, taj odbija ulazak u džennet. Pa šehadet Muhammedu Rasulullah nije samo da insan to izgovori preko jezika, nego smo dužni da vjerujemo u sve ono što nas je obavijestio Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. وَمَا يَمْتِكُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَا. Kaže, on ne govori po hiru svom. To je samo objava, doista je to objava koja se njemu daje. Pa Kur'an je objava i hadis je objava. Zatim druga dužnost koja proističe iz ovoga kad mi kažemo Muhammed je Allahov poslanik, jeste da mu se insan pokori u svemu što je naredio i da se ostavi svega onoga što je zabranio. Pa na 33 mjesta u Kur'anu Allah nam naređuje poslaniku pokornost sallallahu alaihi wasallam. Ko se pokorava poslaniku, taj se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. I treća stvar bez koje nijedan naš ibadet neće biti primljen, jeste moramo da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako ga je obožavao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvi uslov da budemo iskreni u ibadetu Allahu, da to činimo samo radi Allaha, a drugi uslov je da to bude onako kako je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Hasan el Basri, neki su ljudi kazali, mi volimo Allah, pa im je Allah objavio, obraćajući se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Kul, reci o Muhammede, kul, in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni." Kaže, ako Allah volite, mene slijedite. Ako istina to što govoriš da Allah voliš, onda moraš da slijediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A u sljedećem ajetu Allah kaže, fe in tawallu, ako se okrenu, kaže, doista Allah, inna Allahe la yuhibbul kafirin, Allah ne voli nevjernike. Pa danas vidimo neke moderniste koje nas odvraćaju od slijedjenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik kaže, ovo je moj sunnet. Pa
ko odbija moj sunnet nije od mene. Jer sve što je izgovorio poslanik sa ovim senem po pitanju hadisa, to je objava. Kazao je, zar mi Allah nije dao kitab i nešto poput toga, a to je Kur'an i sunnet. Pa vidimo primjer u prvoj generaciji, primjer ashaba, kako su oni to slijedili Allahova poslanika sa ovim senem. Najbolji čovjek nakon vjerovjesnika, najbolji čovjek ovog umeta, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu kaže, bojim se da išta ostavim od onoga što je radio Allahov poslanik sa sene. Plašujući se da ne odem u zabludu. Znači, najbolji čovjek koji je obradovan džennetom ne ostavlja ništa, a što je u mogućnosti da uradi i da slijedi Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam. Dolazamo Kurejšije da se ismijavaju sa poslanikom, govoreći kako je moguće da u jednoj noći iz Mekke do Mesdžidul Aksa proputuje, pa kaže, je li to on rekao? Kaže, jeste. Kaže, pa ja sam prvi koji u to vjeruje, radijallahu ta'ala anhu. Kada su mušnici zarobili Hubejba i u tom mučenju kažu mu, da li bi volio da sada na tvoje mjesto bude Muhammed, a ti da si kući sa svojom hanumom i sa svojim imetkom? Pa kaže, ne tako mi je Allah. Kaže, ne bi volio da njega ubode trn za to što mi nudite. Trn! U bici na Uhudu. Talha dobio je nadimak živi šehid. Imao je preko 70 rana, štitio je Allahova poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Za tebe bi dao i oca i majku i sve, ja sam tvoj štit, govorio je Talha. Hanna bint Džaš obavještava je, poginuo ti je muž, ko je bio njen muž? Mus'ab ibn Umej. Poginuo ti je Dajo u bici. Ko je njen Dajo? Hamza, radijallahu ta'ala anhu. Poginuo ti je brat, ko je njen brat? Abdullah bin Džahš, radijallahu ta'ala anhu međmein. Kaže, gdje je poslanik, sallallahu alaihi wasallam? Gdje je poslanik? Pa kad ga je vidjela, rekla je, sva nevolja je neznatna. Kad si ti dobro, ja, Rasulallah. To su bili ashabi. Dolazi jedan od mušrika, Urve ibn Mas'ud, al-Thaqafi, da pregovara s poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, na Hudejbi, pa kaže, pokušavajući jedan psihološki rat, pa kaže poslaniku, ja ne vidim ove oko tebe, osim slabiće i osim da bi se razbežali i da bi te odmah napustili. Pa Ebu Bekr mu uzvrati oštro, grdeći njegova lažna božanstva, da vidi da nije to tako. Zatim, oni su imali običaj da dodiruju bradu dok pričaju. Pa jedan od ashaba koji je stajao do poslanika sa osenem, upozori Orveta. Pomakni ruke da ti ruka ne ode. A se Orve začudi, ko je ovaj? Ovaj je bio pod maskom i pod štitom. A to je njegov bratić, Orve Muamidža. Pa nakon što se Urve vratio Kurejšijama, kazao je, bio sam izaslanik kod Cezara, bio sam izaslanik kod Kisre, bio sam izaslanik kod Neđašije. Kaže, ali tako mi je Allah, ja nisam vidio da neko poštuje nekoga kao što ashabi poštuju Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ne gledaju ga u oči, ako nešto osjete da poslanik želi, oni trče da to ispune. Ako pljuvačka padne, oni trče da uhvate, ne bi li uzeli bereket do te pljuvačke. Pa je shvatio ko je poslanik sa senem i ko su sabi, on je kasnije primio islam radijallahu ta'ala anhu. Zbog čega je danas naše stanje ovako, braćo? Zbog čega ljudi drugi ne poštuju više poslanika sallallahu alaihi wasallam? Zato što smo mi oni o kojima Urve govori. Mi smo oni koji smo se razbežali od sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jedne prilike uzdahnu Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa ga upitaše sahabi, šta je ja Rasulallah? Kaže, nedostaju mi moja braća. Pa kaže, zar nismo mi tvoja braća? Kaže, ne, vi ste moji ashabi, drugo. A kaže, moja braća su oni koji me nisu vidjeli
došli su iza mene. Prate me u stopu. Žrtvovali bi sve, i živote, i imetke, samo da me vidi. Pa da li smo mi ta poslanikova braća? Da li može neko od nas da bude ovakav, a stid ga je da nazove selam? Stid ga je sunneta poslanika sallallahu alaihi wasallam. Stid ga je da kaže da je vjernik. Pa smo mi ta braća o kojoj govori poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ne samo to, nego da li smo braća sami među sobom? Da li slijedimo poslanika sallallahu alaihi wasallam? Čovjek koji je odabrao da živi skromnim životom. Čovjek koji je bio najljepšeg morala, najboljeg ahlaka, koji je pomagao u kući, koji je bio najdržljiviji, koji je primjer svima do kraja sudnjeg dana. Čovjek koji je stavio tebe ispred njega, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i razmislite dobro o ovom, braću. Kaže, svaki poslanik je imao svoju dovu koju je iskoristio. A kaže, ja sam moju dovu ostavio za sudnji dan. Ja sam moju dovu ostavio za sudnji dan za moj umet. Za moj umet. Za one koji presele kao muslimani, ne čineći širka Allah. Pa je mogao poslanik za osanem da dovi zaštetio, ali je svoju dovu ostavio za tebe. Pa zar da se okrećeš od poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Pa kad se čovjek pita otkud ovaj tjeskoba, otkud ovaj razdor, otkud ove nedaće, kako to da sam u islamu godinama ne osjećam slast vjere? Neka se sjeti hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem da neće osjeti slast imana osim, pa prva stvar koja je spomenuta, da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega. Pa sam onda kad ti Allah i njegov poslanik budu na prvom mjestu, sve će doći na svoje mjesto. Pa ne kasne muslimani danas za zapadom, nego kasne za slijedjenjem poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Gdje je danas poslanik sallallahu alaihi wa sallam u našim životima? Koliko ga poštujemo? Koliko ga slijedimo? Koliko znamo o njegovom životu? Koliko se ponosimo njim? I zato nam danas pevaju Muhammed mat terekel benat. Kaže, umro je Muhammed, ostavio je sad za sobom žene. To pevaju u ovom vremenu. Pa vidimo šta se dešava sa muslimanima u svijetu. Pa sve dok nam Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam ne bude najveći autoritet, bit ćemo izgubljeni. Bit ćemo izgubljeni i bit će nam stanje onakvo kako jeste. A ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uvede u džennet, da nas sastavi u društvo odabrani. Upitaš jednog učenjaka, opiši mi džennet. Pa on kaza, u njemu je Rasulullah. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se svima smiluje i da nas uvede u džennet, da nam ovo bude od koristi. Allahume, amin. Bujro, brate. Allah.